već pravo postojanja svoga i državu. Će sami odojeti. Tako svjetske vele sile žele bi Srbiju na pašaluk svele, al to neće biti, ne može. Se srbi ako Bog da slože. Pravoslavno sunce kad ogrije, odakle je grijalo i prije, kao od bratske Rusije, pa će Srbiju s pomoću Boga i amanet Petra Velikoga i pod krstom Svetitelja Save